Kada se rodio posljednji poslanik, Muhammed Mustafa, salallahu alejhi ve sellem, čiji je dolazak najavljen još ranije, cijel svijet ga je dočekao sa ushićenjem. U trenutku njegovog rođenja desilo se mnogo čuda. On je poslat svijetu kao Božji dar. Njegov zadatak je bio da pozove narod na ljubav, ljepotu, ispravnost i iskrenost, da pozove narod da vjeruje u Allaha i da mu budu pokorni. Majka mu se zvala Amina, otac Abdullah, a djed mu je bio lider Mekke po imenu Abdul Mutalib. Oca je izgubio još prije svog rođenja, a kada je napunio 6 godina, umrla mu je i majka. Nakon njene smrti podizali su ga djed i Amidža. Još u djetinjstvu je svojim moralom bio primjer i starima i mladima. Volio je da pomaže drugima, bio dobronamjerna i iskrena osoba. Svi u Mekki su znali da je on iskren i povjerljiv. Zbog toga su mu dali nadimak Muhammed el-Emin, što znači povjerljivi Muhammed. Prema svakome je bio dobar i blag i obhodio se s poštovanjem i razumijevanjem. U njegovom srcu nije bilo mjesta srdžbi, ljutnji i ljubomori. Nakon godina mladosti koje je proživio u lijepom ponašanju, oženio se Hazreti Hatidžom. Imali su djecu i srećan dom. U to vrijeme narod Mekke je bio idolopoklonički. Međutim, Muhammed a.s. je znao da je veoma glupo klanjati se kipovima od drveta i kamena. On je vjerovao u jedinog stvoritelja. Kada je napunio 40 godina, često je odlazio u pećinu po imenu Hira, koja se nalazila na planini Nur. Tamo je ostajao sam, razmišljao o tvorcu ogromnog svijeta, Allahu, koji je ljepotom ukrasio svijet, i klanjao mu se. Bio je to mjesec Ramazan. On je i dalje bio u pećini Hira. Tada mu priđe melek Džibril i reče mu: "Čitaj." Muhammed se ovome začudi i odgovori mu: "Ja ne znam da čitam." Međutim, melek Džibril mu ponovi: "Čitaj." I ovoga puta Muhammed alejhi selam isto odgovori: "Ja ne znam da čitam." Nakon toga melek Džibril ga nauči nekoliko ajeta iz časnog Kur'ana. Poslije ovog lijepog susreta, Džibril je rekao Muhammedu alejhi selam da je njega Allah proglasio svojim poslanikom, a zatim je nastavio da mu dostavlja ajete iz Kur'ana. I tako je naš jedinstveni poslanik ljudima prenio ajete koje je naučio od Džibrila. Pozvao ih je da vjeruju da Allah postoji i da je on jedan, kao i da povjeruju u to da je on Allahov poslanik. Časni Kur'an je ljudima postao najljepše uputstvo za život, uputstvo za pronalaženje sreće kako u ovom, tako i u drugom životu. Slanje časnog Kur'ana završeno je poslije tačno 23 godine. Hajde sada da počnemo sa čitanjem priča iz drage nam knjige časnog Kur'ana, počevši od nastanka prvog čovjeka i vjerovjesnika, Adema alejhi selam. U to vrijeme na svijetu nije bilo ljudi. Allah je poželio da stvori ljude kako bi ga upoznali i obožavali ga. Zato se obratio melekima: "Stvorit ću na zemlji namjesnika." "Gospodaru, zar hoćeš da stvoriš nekoga ko će tamo nereda čini, da proljeva krv? S druge strane, mi te hvalimo i veličamo, izvršavamo sve tvoje zapovijesti." Začudiše se meleki. Allah im odgovori: "Ja znam ono što vi ne znate." Na to meleki ušutješi. Potom su među sobom govorili: "Bez sumnje, naš gospodar sve najbolje zna. Ništa ne bi stvorio bez razloga." Allah ih pozva: "O meleki, kada ga stvorim od zemlje, uobličim i udahnem u dušu, svi mu se poklonite i pokažite mu potrebno poštovanje." Meleki mu odgovoriše u jedan glas: "Gospodaru, slušat ćemo tvoju zapovijest i prihvatit ćemo je." Allah je melekima rekao da će na zemlji stvoriti namjesnika koji će upravljati njom i da mu se oni poklone. Međutim, ova Allahova zapovijest se nije svidjela šeitanu. On je bio uobražen, umišljen
i mislio da je on najuzvišenije Allahovo stvorenje. I tako je Allah stvorio Adema, prvog čovjeka, i obdario ga znanjem. Meleki su odmah ispunili Allahovu naredbu i pali Ademu na sečdu. Međutim, šeitan se uzoholi i pobuni. Izbjegao je da učini sečdu i tako je postao pobunjenik protiv Allaha. Allah ga upita: zašto nisi poslušao moju naredbu i nisi pao ničice? Šeitan mu odgovori: mene si stvorio od vatre, a njega od zemlje. Nema sumnje da sam ja bolji od njega. Na to uzvišeni Allah protjera šeitana iz dženeta. Izlazi, reče, sada te ja spuštam, a i nije na tebi da se uzdižeš. Šeitan protjeran iz dženeta nije znao šta da radi, pa se obrati Allahu: gospodaru, ja sam izbačen iz dženeta zbog Adema. Osvijetit ću se tako što ću Adema i njegovu djecu natjerati da skrenu sa pravog puta. Natjerat ću ih da požele zlo i da čine loše stvari. Nakon ovoga uzvišeni Allah naredi sljedeće: o šeitane, ti si protjeran iz mog dženeta i uskraćen moje milosti. Ja sam Adema stvorio od zemlje, a njemu i njegovoj djeci sam podario pamet. Zahvaljujući njoj, oni će razlikovati dobro od lošeg i neće te slušati. Ipak, onaj koji te bude slušao, bit će odgovoran samo za sebe i zaslužit će kaznu. Moje dobre robove, koji slušaju moje zapovijesti, nikako nećeš moći natjerati da skrenu s pravog puta. Dajem ti rok do sudnjega dana. Uzvišeni stvoritelj, koji sve zna, poželio je da pokaže da je Adem mudriji i uzvišeniji od meleka. Prvo je Adema naučio imenima svih bića. Zatim je pred meleke izveo razne vrste životinja i rekao im: o meleki, recite mi imena ovih životinja. Meleki mu odgovoriše: gospodaru, jedino ti znaš sve. Mi ne možemo znati više od onoga što nam ti kažeš. Tada se uzvišeni Allah obrati Ademu: o Ademe, reci melekima imena ovih bića. Adem je rekao imena svih životinja koje su mu bile pokazane. Nabrajao je jednu po jednu: lav, žirafa, mačka, kit, slon, pijetao. Nakon toga Allah se obrati melekima: meleki, da li ste vidjeli? Zar vam nisam rekao da znam sve što se nalazi na zemlji i nebu, skriveno ili ne? Na ovaj način meleki su uvidjeli i prihvatili da je Adem alejhi selam jedno počašćeno biće.